Šta u uslovima vanrednog stanja i epidemije koronavirusa da rade građani koji nemaju respiratorne, ali imaju druge zdravstvene probleme? Kojoj službi da se obrate? Kada je vreme za poziv službe hitne medicinske pomoći? Ovo su samo neka od pitanja građana. Mnogi od njih imaju potrebu za zdravstvenim uslugama koje nemaju veze sa lečenjem zbog simptoma koronavirusa, ali ne znaju kako da ih dobiju. Direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, objašnjava šta je urgentno stanje i kada treba zvati službu hitne medicinske pomoći. Ova služba trebalo bi da odgovori samo na zahteve onih pacijenata koji se nalaze u tom takozvanom urgentnom stanju, odnosno u stanju koje zahteva urgentnu intervenciju u cilju poboljšanja zdravstvenog stanja do definitivnog zbrinjavanja na bolničkom nivou. Svaka povišena temperatura nije hitno stanje, svaki bol u trbuhu nije hitno stanje. Da ne bih dalje banalizirao o kakvim sve simptomima može da se radi i zbog kojih se hitna služba zloupotrebljava. Hitna služba je najugroženija jer joj se javljaju pacijenti koji nisu prošli trijažu za infektivni status, kaže Ilić. Urgentno zbrinjavaju i potencijalno COVID pozitivne pacijente. Jedan drugi segment hitne službe koji se zove transportna služba, odnosno sanitetski transport, je svesno angažovana, to su samo vozači i sanitetska vozila, koji se angažuju za transport COVID pacijenata. COVID pacijenti se uglavnom transportuju sa ovog nivoa, bilo iz doma zdravlja ili iz opšte bolnice, prema kliničkom centru Niš, gde je naša prva COVID bolnica. Sve službe Doma zdravlja Pirot imaju dovoljan broj zaštitnih maski, skafandera, rukavica i vizira, kaže Ilić i dodaje da hitna služba ima prioritet u nabavci i prijemu zaštitne opreme.